Želeli ste kamerna muzika Ivane Stefanović. Šest ostvarenja prvi put za vas izvode Aleksandra Ivanović, Ivana Radivojević, Magda Samardžić, Olivera Đurđević, Alen Frejzer, Ljubiša Jovanović. Ansambli Renesansi, Kamerata Akademika, Hor Krsmanović-Obilić, dirigenti Darinka Matić-Marović i Biljana Radovanović. U paviljonu Cvijeta Zuzorić 29. maja u 20 časova. Svet intime i novih vidika u muzici. Ivane Stefanović.